U Valjevu je u 93. godini preminuo Slavko Mićanović, čovjek koji je kao osnivač i predsjednik fudbalskog kluba Krušik više od 2,5 decenije ostavio dubok trag u funkcionisanju ovog valjevskog sportskog kolektiva. Zajedno sa doktorom Reljom Kalemberom, Kostom Markovićem i Miloradom Pirkićem, 1955. godine učestvovao je kao izvršilac u rekonstrukciji stadiona Krušik, kakvog će upoznati naredne generacije. Jedan od zagovarača fuzije fudbalskih klubova Radnički Budućnost u Metalac, 5 godina kasnije. Pored fudbala učestvovao je u osnivanju bokserskog kluba Metalac i rukometnog kluba Metalac, a trudio se da i stipendijama pomaže mlade fudbalere, među kojima je bio i aktualni predsjednik Fudbalskog saveza grada Valjeva, Radovan Terzić. Svoj radni vijek, odnosno 43 godine, proveo je na odgovornim funkcijama u Krušiku, deceniju i pol bio je predsjednik sindikata Soura, a kao akter Drugog svjetskog rata od 1943. godine učestvovao u proboju Sremskog fronta. Tokom života dobitnik je brojnih priznanja, među kojima su Orden zasluga sa narod sa zlatnim vencem, zlatna plaketa namenske industrije Jugoslavije, kao i septembarska nagrada grada Valjeva 60. godina prošlog veka. Slavko Mićanović sahranjen je 31. januara na Valjevskom Novom groblju.